Idemo do Jagodine. Lazar Kovačević, strelac streljačkog kluba Jagodina 92, proglašen je za najboljeg strelca u gađanju vazdušnom puškom u protekloj godini. Tim povodom ovog mladog sportistu primio je Dragan Marković Palma, predsjednik Skupštine grada Jagodine. Detaljnije o svemu ovome čućemo od Dušana Miletića. Dušane, dobro jutro i na početku nam reci da li ima poledice u Jagodini i možda posla za putare. Anđela, Miloše, poštovani gledoci, pozdrav iz hladne Jagodine. Snega i poledice u našem gradu nema, putevi su prohodni. Snega, evo, možda se malo sada vidi kako sneg provejava i ovaj pločnik gde se ja sada nalazim se zabeleo, ali snega u nekoj većoj količini ovog jutra nema, nije ga bilo ni tokom prethodnih dana. Trenutna temperatura u našem gradu je -3 stepena, veoma je hladno, maksimalna dnevna biće do 3 stepena. U toku dana temperatura će možda za koji stepen biti viša do kraja ove sedmice, ali će i dalje biti veoma hladno. Baš kao što ste rekli na početku, idemo sada na ovu glavnu temu. Naš strelac Lazar Kovačević proglašen je najboljim u gađanju vazdušnom puškom u protekloj godini. On je samo tokom 2022. godine postigao neke neverovatne uspehe, a mi ćemo spomenuti nekoliko. Na svetskom kupu u Azerbejdžanu pojedinačnoj konkurenciji osvojio je zlatnu medalju, dok je u timu osvojio srebro. Na Evropsko prvenstvo u Norveškoj takođe u timu osvojio je srebro, a isto odličje osvojio je i na mediteranskim igrama u Alžiru, dok je na svetskom prvenstvu u Kairu osvojio bronzanu medalju u ekipnoj konkurenciji. Svi ovi uspesi omogućili su mu da bude na 10. mestu svetske rang liste, što je istorijski uspeh za klub Jagodina 92 za koji Kovačević trenira. I upravo je to bio povod da ga primi predsednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma, pa da čujemo šta je naš Lazar rekao u tom prilikom. Grad Jagodina je, mogu da kažem, uvek bio uz moj strelački klub, Jagodina 92, i mogu da kažem da jako lepo rade, da se to može vidjeti iz mojih rezultata, a i rezultata iz mlađih kategorija. Uslovi su ovde jako dobri i naravno svakom od ovih mlađih kategorija bih preporučio kao i ja da ostanu i da budu tu i da grade svoju karijeru iz Jagodine. Predamnom je još jedna veoma jaka i velika godina, kao i 22. Predstojeća olimpijska godina. Ja ću se truditi da nastavim sa podjednako dobrim i jakim rezultatima kao i do sada i da donesem kući, to jest u Jagodinu, što više medalja. Svečanom prijemu pored Kovačevića i Markovića prisustvovao je i Lazarov trener Milimir Spasojević, zatim tu su bili i gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović, načelnik Pomorskog okruga Goran Milosavljević i sportski direktor Jagodinskog sportskog saveza Zoran Gligorijević. Dragan Marković Palma je tom prilikom najavio da će streljana u Jagodini biti do kraja godine u potpunosti adaptirana, tako da će se stvoriti apsolutno svi uslovi za treninge, ali i za međunarodna takmičenja, što će omogućiti dolazak sportista iz drugih gradova, kako naše zemlje, tako i iz inostranstva, i ovde će imati apsolutno sve uslove za bavljanje ovim sportom. Evo i najave jednog događaja u našem gradu, povodom 140 godina od diplomatskih odnosa Srbije i Japana. U galeriji Muzeja naivne marginalne umetnosti u Jagodini bit će u petak, 10. februara sa početkom u 19 sati, otvorena izložba Nekonvencionalna umetnost Japana, a ulaz je slobodan. Evo i nekoliko servisnih informacija. Isključenje struje u našem gradu za danas nisu planirane, ali struje od 10 do 11 sati neće biti u paraćinskim selima Davidovac, Glavica, Bošnjane i Popovac. Iz hitne službe smo malo čas dobili i najnovije informacije. Lekari su nam rekli da je noć za njima bila mirna, tako da na terenu i ambulanti za njih protekle noći nije bilo posla. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine. Bile su ovo najnovije informacije iz našeg grada. Studio. Hvala, Dušane, na svim informacijama.